Dakle, dođi. Ići. Sad ćemo vidjeti. Evo ako. Ajde, Lazo, da mi kažeš ovdje. Šta je to? I. Fiš. A to? Poči. Ili? Poči. Kako se još zove? Pas. Pas. A ovo? Mata. Rav. A to? Star. Star. A to? Koko. Ili žaba. A to? Kuka. Kako? Kuka. A to? Ma. Ma, koza ili me. A to? Tati. Nije to tati. Kako se to zove? Tija. Tigar. A to? Udo. Foka. A to? Lita. Ptica. Kako se kaže? Ptica. A to? Koko. Nije, to je gušter. A to? Iki. Leptir. Gdje je leptir? Ko je leptir? A to? Ja. Kako? Ja. Zmija. A to? Mu. Kraba. Nije krava, nego kraba. A to? Ludi. Kako? Ludi. Krokodil. Dodil. Dodil, dobro. A to? Ti. Viš. Kako? Viš. A to? Kako se on zove? Slo? Slo. Slon. A to? Ti. Ke? Dodi. Kengur. Dodi. Kengur. Dodi. Kengur. Dodi. A to? Ua. Lav. A kako kaže lav? Strašni lav. Ajde da vidimo ovdje. Šta je to? Mata. Magare. A to? Mu. Mu. A šta je to? Pi. Kako? Prase. Prase. A to? Mata. Maca. A to? Tuša. Koza. A to? Petata. Petao. Kako se kaže petao? Petije. Pe? Petat. Pira. A to? Pas. Pas. A to? Ku. Konj. Bravo. A to? Kuka. Gaga. Pa kaula. Kakaka. Da. A to? Me. Me, ovca, bravo. A da vidimo ovdje. Šta je to? Ić. Vu. Ud. Vu. Ud. Vuk. A to? Husa. Sova. Kako se to kaže? Husa. Sova. Husa. A to? Ti. Lane. Lane. A to? Udi. Ro. Udi. Roda. A to? Ja. Veverica. Kako se kaže? Lize. A to? Ja. Lija. A to? Lija. A to? Is. Ješ. Kaži, kako? Is. Kako? Is. Iš. Dobro. A to? Pus. Kako? Puš. Puš. A to? Mada. Bravo! Ajde sad jedan aplauz za Lazu. Ajde jedan aplauz.